najprej kažem da mi je veliko zadovoljstvo što sam mogao danas da budem domaćin jednog ovakvog sastanka. Vi znate da se danas obeležava 10 godina postojanja Evroregiona Nišava i to je dakle jedna saradnja koja već 10 godina postoji između opština sa teritorije Pirotskog upravnog okruga i Sofijske oblasti iz Republike Bugarske. Dolazi polako vreme kada ta saradnja u oblasti kulture, sporta i drugih oblasti treba da bude malo unapređena u smislu privredne saradnje. Slični problemi muče i Srbiju i Bugarsku, to je također nezaposlenost i oni očekuju zapošljavanje, nova radna mesta, bolji privredni ambijent i ovaj sastanak je upravo organizovan u tom cilju. Moram da kažem da je do ovog sastanka došlo na inicijativu oblasne upraviteljke Sofijske oblasti, gospođe Rosice Ivanove, pre 2 meseca i mi smo imali priliku pre 3-4 nedelje na jednom sastanku u Sofiji da se upoznamo sa industrijskim zonama na teritoriji Republike Bugarske i ovo je, da kažemo, na neki način uzvratna poseta od njihove strane kada smo danas predstavili privredni ambijent, nekoliko značajnih preduzeća na teritoriju Pirotskog okruga koje mogu da uspostave jednu vrlo značajnu saradnju sa privrednim subjektima, firmama, raznim preduzećima sa druge strane. Dakle, skromne su mogućnosti kada je reč o malim srednjim preduzećima i uopšte o biznisu, onako klasično rečeno, da se finansiraju određeni projekti iz te prekogranične saradnje, iz predpristupnih i uopšte fondova Evropske unije, ali ovo je prilika da se ljudi malo bliže upoznaju, da se čuje koji su to privredni subjekti i šta se zapravo radi u oblasti ekonomije teritoriji i jedne i druge strane, teritoriji 2 okruga i da nakon ovog sastanka dođe do konkretnih susreta i mi se iskreno nadamo da ćemo na nekim od narednih sastanaka, a naredni sastanak je najavljen već za izvesno vreme ponovo u Sofiji, da će privrednici imati priliku da se pohvali i da kažu da su nakon ovakvih susreta imali mogućnost da unaprede svoje poslovanje.